Univerzitetsko klinički centar Republike Srpske predstavio rad Zavoda za kliničku patologiju. U ovom zavodu se obavljaju zahtjevni dijagnostički postupci. Radi tačne dijagnoze i daljnjeg toka liječenja, upravo u ovom zavodu uzimaju se uzorci tkiva ili organi i na osnovu rezultata patohistološkog nalaza zavisi da li je liječenje završeno ili je potreban novi zahvat ili terapija. U Zavodu za kliničku patologiju se godišnje uradi 17.000 biopsija, više od 2.000 imunoloških analiza i preko 300 molekularnih. Zavod po osnovu sklopljenih ugovora osim za pacijente u Srpskoj i BiH pruža usluge i pacijentima iz regiona. Riječ je o komplikovanim procedurama za koje je nekad potrebno i do nekoliko sedmica. Jedan kompleksan rad, dakle, to tkivo mora da se procesuira u svim tim silnim aparatima i mašinama. Samo jedan ciklus traje 16 po sati u tom aparatu gdje treba tkivo da se dovede do takvog stanja da bude, kako da kažem, gledljivo na pločici. Dakle, mi to analiziramo pod mikroskopom. U zavodu se obavljaju laboratorijske analize i detekcije genskih mutacija kod pacijenata sa različitim oblicima karcinoma. Između ostalih, u zavodu se od 2012. mogu obavljati detekcije genskih mutacija za pacijente koji boluju od karcinoma pluća. Mogu biti slobodna da kažem da smo jedinstveni u čitavoj Bosni i Hercegovini sa ovim testiranjem. Tako da od preko 700 testiranih pacijenata, više od 2/3 su pacijenti iz Federacije Bosne i Hercegovine. Patologija je bazična grana medicine na kojoj se temelje ostale medicinske nauke poput onkologije, pulmologije, gastroenterologije i hirurgije. Patolog je onaj koji postavlja definitivnu dijagnozu, što znači da bez definitivne dijagnoze nema ni adekvatne, tačne terapije. Zavod na regionalnom nivou obavlja analize, a poboljšanje tehničkih uslova očekuje kada sjeverno krilo UKC-a Republike Srpske bude u funkciji 2018. godine.